Najnovije saopštenje televizije Naša povodom teksta novinara Predraga Popovića. U vrhu srpske policije uvek su se nalazili opskurni tipovi, razbojnici i lopovi, ali niko nikada nije tako brutalno i primitivno zloupotrebljavao službeni položaj kao Dijana Hrkalović. Ulozi spone vlasti i mafije beskrupulozno izvršavala naloge svog jedinog šefa Aleksandra Vučića. Kršeći zakone i propise, progonila je nepodobne policajce, lidere opozicije, novinare i ostale građane koji zasmetaju njenom vođi. Istovremeno štitila je huligane i okorele kriminalce, pa i osuđene narkodilere koji su zauzvrat izvršavali prljave poslove za vlast. Hrkalovićeva je određivala ko će biti predmet obrade MUP-a i BIA, pisala je tužbe i presude, postavljala i smenjivala sudije, ucenjivala advokate. Rok upotrebe joj je istekao pre nego što su očekivali ona i njen firer. Nebojša dr. Stefanović, zvanični šef MUP-a, iz Vašingtona je doneo svilen gajtan za mis uniformisane mafije. Američke obaveštene službe pripremaju čistku na političkoj sceni svih bivših republika SFRJ u Srbiji, počeli su od policije od Hrkalovićeve. Neki od razloga poznati su i srpskoj javnosti. Spisak svojih zlodela Hrkalovićeva je za Đurđevdan uvećala akcijom protiv Nemanje Petrovića, predsjednika pokreta Beogradski front. Petrović je tog jutra krenuo na televiziju Naša, gde je imao zakazano gostovanje. Umesto televizijskog imao je policijski intervju. Odveden je u zgradu uprave kriminalističke policije, gde je zadržan do popodnevnih sati. Pod Hrkalovićkinim nadzorom Petrović je saslušan povodom svojih izjava o saobraćajnom udesu na naplatnoj rampi u Doljevcu, kada je automobil u kome se nalazio Zoran Babić ubio Staniku Gligorijević, majku četvoro dece. Predsjednik Beogradskog fronta je u video prilogu objavljenom na YouTube-u rekao da je Babić vozio automobil koji je izazvao smrtonosni udes, kao i da to vozilo pripada bugarskoj firmi čiji vlasnik je Lazar Kosmajac, sin zloglasnog Dragoslava Kosmajca, koga je Aleksandar Vučić svojevremeno nazvao najopasnijim kriminalcem u Srbiji. Lazar Kosmajac je 18. decembra 2018. godine registrovao firmu Grey Global Group, iako to preduzeće zvanično ima samo jednog zaposlenog, dve nedelje nakon što je osnovano, dobilo je posao tehničkog obezbeđenja na gradilištu autoputa od Pirota do Dimitrovgrada u okviru koridora 10. Mlađi Kosmajac, kao i njegov otac, odavno je poznat policiji. U junu 2014. godine, kada je policija u Herceg Novom tokom rutinske kontrole zaustavila vozilo u kome su se nalazili Kosmajci, Lazar se prebacio na mesto vozača i pobegao. Uhvaćen je tek u Tivtu, gde je opet ovoga puta u taksiju pokušao da zbriše policiji. Za kaznu odležao je 10 dana u Spužu. Lazar Kosmajac saslušan je i povodom atentata na Milomira Jovanovića. Policijska istraga je utvrdila da je ubica bio u crnom BMW-u sa švajcarskim tablicama, kakav je vozio Kosmajac. Posle ispitivanja je pušten na slobodu. Posle ispitivanja u UPK pušten je i Nemanja Petrović, kome je skrenuta pažnja da ne iznosi informacije o Babiću i Kosmajcu. 3,5 meseca ranije to je radio i Dragan Murar, aktivista iz Obrenovca. Murar je nekoliko puta organizovao proteste protiv Vučića, a aktivno učestvuje i u demonstracijama Saveza za Srbiju. On je razotkrio mrežu naprednjačkih botova i na društvenim mrežama objavio identitet nekoliko stotina sendvičara, od kojih je većina nezakonito zaposlena u javnim preduzećima i državnim institucijama. Botovi mesečno dobijaju više od 2 miliona evra iz budžeta koji pune građani koje oni vređaju. Murar je u martu pozvan u stanicu policije u Obrenovcu. Tamo je obavešten da mora da ide na robiju jer nije platio prekršajne kazne za remećenje javnog reda i mira, kao i za ugrožavanje bezbednosti u saobraćaju. Dok je u hodniku čekao da stigne Marica, koja će ga prebaciti u Padinsku skelu, na Twitteru je objavio da ga 2 meseca neće biti na protestima jer mora da ide u zatvor. Pola sata kasnije u PU Obrenovac je stigla Dijana Hrkalović. Besna zbog policijskog javašluka koji je omogućio Muraru da tvituje, naredila je da mu se oduzme mobilni i da mu se na ruke stave lisice i lanci na noge. Iako je u Padinjak smešten zbog prekršajnih kazni, imao je tretman kao politički zatvorenik. Stražari su mu priznali da se iz vrha MUP-a svakodnevno raspituju za njega. Dijana Hrkalović ima bogatu istoriju krivičnih dela. Još pre nego što je SNS došla na vlast, 3 dana pred izbore 2012. godine, predvodila je čopor naprednjačkih huligana koji je pretukao Dejana Vukićevića, predsjednika pokreta Pravda i pravo. Policija je izvršila uviđaj, lekari su sanirali povrede lobanje Vukićevića, ali taj slučaj nikada nije sudski procesuiran. Dok je bila na funkciji sekretara uprave kriminalističke policije, Hrkalovićeva je prekršila propise kada je izdala nalog za praćenje novinarke Svetlane Vojnović.
Lično je saslušavala Danila Ređepovića, urednika portala Teleprompter, koji je objavio transkript presretnutog telefonskog razgovora Bojana Pajtića i Lidije Udovički, supruge vlasnika američke kompanije CWP. Pored toga što je brutalno sprečavala objavljivanje informacija koje kompromituju pripadnike vladajuće kaste, Hrkalovićeva se bavi i subversivnim delatnostima. Bivši novinar Vučićevog nedeljnika Ekspres opisao je kako je Hrkalovićeva toj redakciji dala podatke o spornim poslovima jednog biznismena. Kada je oklevetani i uvređeni biznismen zapretio tužbom, rečeno mu je ko je izvor. Uplašen, tajkun je odustao od suđenja, znao je da ne bi imao nikakve šanse, uveren da ona komanduje i većini sudija. U svim parapolicijskim nasilničkim akcijama protiv opozicije glavnu ulogu ima državna sekretarka MUP-a Srbije. U junu 2016. godine pred kućom ministra Stefanovića na Bežanijskoj kosi uhapšen je izvesni Miloš M. Da bi kompromitovala opoziciju, Hrkalovićeva je preko režimskih medija odmah plasirala informacije o sprečenom atentatu na ministra policije. Kasnije, kad se pokazalo da u pitanju nije nikakav atentator, nego građevinski inspektor, ona je obustavila inspekcijski postupak i naredila da se obrišu snimci iz službenog aparata. Tokom kampanje za predsjedničke izbore 2017. godine izvršen je upad naoruženih razbojnika u kuću Jelene Grujić-Ristić, predsjednice opštinskog odbora Nove stranke, koja je podržavala kandidata Sašu Jankovića. U saopštenju MUP-a tim povodom Hrkalovićeva je obmanjivala javnost i zloupotrebila policijske i pravosudne organe kako bi pokušala da sakrije istinu. Zločin je imao očigledno političku pozadinu, ali ona je htjela da ga predstavi kao običnu krađu, iako tom prilikom ništa nije uzeto iz kuće. U vreme izbora u Lučanima po njenom nalogu je uhapšen Lazar Đurović, potpredsjednik izvršnog odbora Narodne stranke. Vuk Jeremić je tada optužio Hrkalovićku da je direktno iz lokalne policijske stanice komandovala specijalnom operacijom uterivanja straha u Lučanima i naređivala hapšenje opozicionih aktivista. Hrkalovićeva je inače glavni eksponent organizovanog kriminala u vrhu srpske policije, rekao Jeremić, a ona mu je umjesto odgovora poslala tužbu. U njenoj organizaciji nedavno je izvršen medijski linč Nebojše Zelenovića, gradonačelnika Šapca. Hrkalovićeva je prvo pokrenula medijsku kampanju protiv njega, najavljujući da će uskoro biti uhapšen i zatvoren. Kad to nije dovoljno uplašilo Zelenovića, šabački naprednjaci su na internetu objavili njegovu kućnu adresu i pozvali građane da ga nađu i da spreče njegove izdajničke aktivnosti. Linč za sad nije izazvao posljedice koje bi ugrozile bezbednost gradonačelnika Šapca, ali nacrtana mu je meta na čelo. Hrkalovićeva ima apsolutnu podršku i svog verenika Nenada Vučkovića, zvanog Vučko. Kao jedan od čelnih ljudi žandarmerije, Vučković je viđen u zgradi RTS-a kada je isterivao građane i opozicione lidere, kao i 13. aprila ispred zgrade predsjedništva Srbije, koja je tada bila opkoljena protestantima. Neki opozicionari tvrde da je lično Vučković naredio hapšenje Pavla Cvejića i ostalih srednjoškolaca. To ne bi bilo čudno, pošto se za njega govori da je komandovao i prilikom svečane inauguracije Aleksandra Vučića, kad je nasilje primijenjeno nad novinarima i građanima koji su protestovali. Mediji su ukazivali na Vučkovićevu bliskost s Aleksandrom Stankovićem, zvanim Sale Mutavi, osuđivanim narkodilerom koji je ubijen u oktobru 2016. godine. Objavljene su njihove zajedničke fotografije, kao i glasine da je Sale Mutavi trebalo da bude kum na venčanju Vučkovića i Hrkalovićeve. Policijski sindikat Srbije nedavno od MUP-a zatražio informacije o tome da li je Vučković vođa navijača Partizana i da li su ispitane njegove veze sa kriminogenim članovima navijačkih grupa poput Velibora Srećkovića i Srđana Krička. Od MUP-a je zatraženo da proveri navode o tome da vođe Partizanove navijačke grupe Alcatraz koriste policijske značke ili njihove kopije, pa su zato prozvani Značkatraz, i da li im je to omogućio Nenad Vučković Vučko. Na to pitanje policijskog sindikata, na koje MUP nikada nije odgovorio, nadovezao se Sergej Trifunović, koji je na protestu u Knjaževcu rekao da se Dijana Hrkalović zabavlja slikom koji diluje drogu. Od Trifunovića me ništa ne iznenađuje. U odsustvu bilo kakve ideje, njegova jedina politika je vređanje žena i dece, kao i iznošenje skandaloznih laži. Suludo je očekivati od ovog političara u pokušaju da s time prestane, ali svakako ću mu dati priliku da svoje laži dokaže na sudu, rekla je Hrkalovićeva sredinom februara. Prošla su 3 mjeseca, ali još nije podnela tužbu i na sudu pokušala da od Trifunovića zaštiti svoju i čast svog dečka žandara.
Svesna svoje uloge u kriminogenoj Vučićevoj piramidi vlasti, Dijana Hrkalović je tražila i dobijala zvanične potvrde svog značaja. Jedan niški policajac na društvenim mrežama je u novembru 2017. godine objavio da je cela smena dežurne službe policijske uprave Niš kažnjena jer nije predala raport Hrkalovićevoj. Iako je na funkciji državnog sekretara, ona insistira da se prema njoj svi potčinjeni ophode kao prema visokom državnom funkcioneru. Neki to i rade, zato je zasipaju pohvalama i nagradama. U anketi Blica proglašena je za 9. najmoćniju ženu u Srbiji. Matica Srpska je Hrkalovićevu odlikovala prestižnim priznanjem kapetan Miša Anastasijević, a nedavno je dobila plaketu Skupštinskog odbora za kontrolu službi bezbednosti. Istom plaketom nagrađeni su ministar Nebojša dr. Stefanović i direktor policije Vladimir Rebić. Oni mogu da se nadaju samo da kada za to dođe vreme neće završiti u istoj ćeliji s Hrkalovićevom. Ako se to ipak desi, ona će im pojesti porcije, ipak ima više testosterona nego njih dvojica zajedno. Kao što sad u Vučićevoj vlasti ima značajnu ulogu u povezivanju policije i kriminala, Hrkalovićeva će posle demokratskih promjena dobiti priliku da u poštenom procesu otkrije pozadinu svih krivičnih dela koje je do sad izvršila.